Evo polako smo došli i do posljednje borbe pred veliko finale koje svi sa nestrpljenjem očekujemo. Ova posljednja borba je u izuzetno atraktivnoj kategoriji preko 91 kg. A sastaće se u plavom uglu član kluba Dynamite Rijeka, učesnik Fight Coda i FFC-a sa 24 borbe, od toga 22 pobjede i samo 2 poraza. Mladen Dynamite Kujundžić! Escobar season has returned. It's been a long time. Been a long time coming. It's life or death with me, man. But you know, there's no turning back now. This is what makes me. This is what I am. People hate me now. QB. But I won't stop now. Real niggas. Cause I can't stop now. Brave hearts. People hate me. Come on. Njegov protivnik u crvenom uglu je prvak BiH koji u profesionalnoj karijeri ima 14 mečeva, od toga 11 pobjeda i 3 poraza. Stiže iz kickboks kluba Gladiator Sarajevo, Alija Tucak! Thank you.
Nakon diskvalifikacije u trećoj rundi pobjednik ovog meča je Mladen Kujundžić. Nagrade će uručiti ministarka porodice, omladine i sporta u Vladi Republike Srpske, gospođa Nada Tešanović.